Vlasti na svim nivoima u svojim budžetima moraju planirati veće novčane iznose za poljoprivrednike, a isplata za ostalih trebala bi biti prioritet. Jedinstveni su u svojim stavovima poljoprivrednici sa područja Tuzlanskog kantona. Kako istakao Jasmin Palavrić, proizvođač mlijeka iz Kiseljaka, 2017. godina bila je izuzetno teška za poljoprivredne proizvođače, najprije zbog kasnog mraza, a potom i zbog suše. I pored toga, reakcija vlasti na svim nivoima je izostala. Očekujemo od kantonalne i federalne vlade da u što skorijem roku, znači kad kažem u što skorijem, bolje juče nego danas, da isplate zaostala dugovanja. Što se tiče stočara, evo i to da kažem, stočari su skoro pa eliminisani iz poticaja na kantonalnom nivou. To je nedopustivo u ovakvoj situaciji da se to radi, to se mora promijeniti. Abida Jahić, članica je Udruženja poljoprivrednika, poljoprivrednih inženjera i tehničara Gračanica. Ona kaže da je na lokalnom nivou urađeno mnogo, te su samo u Gračanici za 2 godine registrovana 32 poljoprivredna gazdinstva, ali je pomoć vlasti neophodna. Dešava se da iz godine u godinu smanjuje se budžet za novčanu podršku na svim nivoima vlasti, umjesto da se povećava. S druge strane imamo neredovnu isplatu. Ja sam čula kolegu kaže federacija duguje iz 2014. Ima dugovanja iz 2012. godine. Po treći put se formira neka komisija koja dolazi i kontroliše zahtjeve koji su ljudi podnijeli da bi se i uvijek nađu uredno stanje, sve se nađe uredno stanje, međutim još uvijek se ne isplaćuju ta novčana sredstva. Znači, tražimo da se povećaju novčane podrške, tražimo da se redovno isplaćuju novčane podrške, tražimo isto tako da se tim obrtnicima koji su ušli u obrt, da se pomogne puno više nego ostalim poljoprivrednim proizvođačima. Proizvodnja hrane je strateški interes za Bosnu i Hercegovinu, poručili su organizatori, te istakli da im je potrebna podrška da budu konkurentni. Dinka Huremović, direktorica udruženja Bosper Tuzla. Ono što je jako bitno također je i izvršiti korekcije u poreznoj politici kada su u pitanju poljoprivredni proizvođači, znači registrovani poljoprivredni proizvođači, to je jako bitno. Također ono što želimo da istaknemo ovdje još jeste da i vlada Tuzlanskog kantona i federalna vlada mora kreirati programe za razvoj poljoprivrednog sektora, jer s jedne strane zbog političkih odluka nismo u mogućnosti da koristimo evropske fondove koji nude taj razvoj, a sa druge strane nemamo dovoljno ili nikakvih razvojnih fondova koji nam nude naše lokalne, odnosno entitetski nivo i federalni nivo naše vlasti. Poljoprivrednici sa područja Tuzlanskog kantona jedinstveni su u svojim zahtjevima prema vlastima na kantonalnom, federalnom i državnom nivou, a to su redovni i veći novčani poticaji. Na taj način oni će lakše i efikasnije pronaći svoj put do potrošača te dostojanstveno živjeti od svog rada, istakli su.